Tajno savjetovanje tajnih, slugu Božih usred sveta. Raduj se jer ti mene, siromašnog u dobrim delima, ne ostavljaš svojim pokrovom i blagodaću. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, čestim svojim omoforom. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, čestim svojim omoforom. Kada se ti Isus s neba pojavi u Vlahtinskoj crkvi, gdje te anđeli pesma opevaše, apostoli proslaviše, lik prvosveštenika i prepodobnih i red svetih žena pohvališe, pretečaj bogoslov ti se pokloniše, a ljudi u crkvi s veseljem klicahu. Aliluja! Gospod koji vlada svim što je na nebu i na zemlji, kada ugleda u crkvi tebe, mater svoju, gde stojiš s umiljenjem, se njemu moliš, reče: Išti, majko moja, jer se neću odvratiti od tebe, nego ću ispuniti sve molbe tvoje i naučit ću sve da tebi pevaju blagodarne pesme ovako. Raduj se, kočeže zaveta, u kome se čuva osvećenje celog roda ljudskog. Raduj se, sasude presveti, u kome se gladina pravde čuva hleb večnog života. Raduj se, sude sve zlatni, u kome se pripreme za nas telo i krv božanskog jagnjeta. Raduj se, jer napuštene od lekara ti primaš, na svemu se ruke svoje. Raduj se, jer ti podižeš sa bolesničke postelje, raslabljene telom, ali ne i duhom i verom. Raduj se, jer onima što ginu od neduga ti daješ novi um i bolji razum. Raduj se, jer nas ti premudro ometaš na krivom putu